Evropska noć muzeja održava se u subotu 13. maja od 18 časova do ponoći. Program Evropske noći muzeja posvećen je ove godine popularizaciji nauke, tako da će njegovu okosnicu učiniti izložba ilustracija i za objektivnost i vizualne metafore u nauci Centra za promociju nauke Beograd, čim će svečanim otvaranjem manifestacija započeti. Pored same izložbe, publika će u toku večeri imati prilike da u dva navrata vidi takozvani Big Bang Show autora Milana Popovića sa različitim eksperimentima iz nauke na trgu Svetog Save. Noć muzeja će muzički pratiti bubnjar Saša Ranković i muzičari iz mašine. Pored ovih programa, u toku noći muzeja otvara se novi deo stalne postavke u okviru koga je izložen deo zbirke portreta i autoportreta Mirka Počuče, jednog od legata Narodnog muzeja Kraljevo na prvom spratu zgrade. Autor postavke je Suzana Novčić, muzejski savjetnik Narodnog muzeja Kraljevo.